Jarac, stabilni, uporni i sistematični, a njihovi prioriteti su odgovornost i obaveze. Jarčevima je važan materijalni status, do koga ne dolaze s lakoćom, već velikim radom i zalaganjem. Ambiciozni su i dobro znaju šta hoće. Na putu ka ostvarenju svog cilja, ništa ih ne može zaustaviti. Umiju da budu veoma surovi i teški za saradnju. Teže luksuzu, moći i visokim pozicijama u društvu i u stanju se da sebi to i obezbijede. U odnosu na druge znakove zodijaka, najspremniji su da sve žrtvuju zbog ambicija. Kada se jednom profesionalno ostvare, dozvoljavaju sebi i druge životne radosti, kao što su brak i djeca.